Nakon donošenja uredbe za odlaganje poreza i doprinosa koja se odnosi na direktnu novčanu pomoć i isplatu minimalca privrednicima, ministar financija Siniša Mali odgovarao je na pitanja građana u vezi sa paketom državne pomoći privredi putem svog zvaničnog profila na Instagramu. Najviše pitanja odnosilo se na to da li imaju pravo na korišćenje olakšica predviđenih uredbom o fiskalnim pogodnostima i direktnim davanjima privrednim subjektima u privatnom sektoru i novčanoj pomoći građanima u cilju ublažavanja ekonomskih posljedica bolesti COVID-19, kao i kako mogu da se prijave za program ekonomskih mera. Iz kabineta ministra navedeno je da su građani postavili nekoliko hiljada pitanja na koje je ministar davao odgovore. U toku dana održan je sastanak tima za implementaciju ekonomskih mera. Nakon sastanka, ministar financija Siniša Mali saopštio je da će privatna preduzeća moći od ponedeljka da konkurišu za jeftine kredite. Na sastanku tima doneta je odluka o podršci poljoprivrednim gazdinstvima, kojima će biti omogućeno da dobiju dodatnih 2,6 milijardi dinara podrške preko Uprave za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede. Oba odluke koje su danas donete bit će proslađene vladi Srbije, koje će ih sutra usvojiti. Na ovaj način, kaže Mali, potpuno je završen pravni okvir koji je vezan za implementaciju svih najavljenih ekonomskih mera države za privredu, a koje su teške više od 600 milijardi dinara. Građane je još interesovalo da li zaposleni imaju pravo na minimalac kojim je poslodavac isplatio plate za mart, odnosno može li se ta plata preknjižiti za neki mesec kasnije. Zatim, da li preduzetnik paušalac koji nema zaposlenih radnika mora da se prijavi za tu pomoć ili to ide po automatizmu. Da li će u svakoj banci biti moguće otvaranje namenskih računa itd.